Car je go, ali to treba sakriti od očiju od javnosti i sutra će sigurno biti veoma zanimljiva sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, posebna, ko zna koja u nizu ovaj put, ne saziva je Dodik, već je formalno saziva Čubrilović, naravno na nagovor Dodika koji je prvi najavio kada će biti sjednica i šta će biti tema. Postoji samo jedna tačka dnevnog reda, to je situacija u Bosni i Hercegovini. Tragikomično je da Narodna skupština je predsjednik koji ima veliki kabinet i savjetnike, pripremi svega 5-6 stranica gusto kucanog, rijetko kucanog teksta s velikim, dakle ništa se nije suštinski napisalo tim materijalima. Jedna stvar koja je ključna, to je da je Milorad Dodik kapitulirao, da nema više priče o vojsci Republike Srpske, o carini, o Visokom sudskom tužilačkom savjetu Republike Srpske i Narodnoj skupštini koja preuzima ingerencije da imenuje sudije i tužioce. Nema ni granične policije, ni svih onih povratka nadležnosti koje je Dodik gromoglasno najavljivao u više navrata, tvrdeći da od toga nema povlačenja, najavljuje posebnu sjednicu kraja decembra pa početak januara. I sad, kad su mu njegovi mentori sa zapada i Stegluši zaprijetili, uveli neke PR sankcije od koje naravno on nema nikakve štete, to što je njemu zabranjen odlazak u Ameriku, to je kada meni zabrane da se penje na Kilimandžaro i Himalaje, tamo nikad nisam bio, niti imam namjeru ići, jer nisam planinar, tako da to su stvari PR sankcije kojima Evropljani zapad pilatovski pere ruke, kaže evo mi se ograđujemo od ovih političara na Balkanu, od njihovih retrogradne politike, u stvari oni ih i dalje prečno podržavaju te njegove sankcije i sve ovo što rade stranci, propali pregovor u Neomu, naravno da imaju za cilj kako oni se to može što bore, da ovdje pomognu da se uspostavi pravna država, a sa druge strane daju snažan vjetar u leđa i podržavaju osovinu zla Dodik Čović i Bakir Izetbegović. Ono što je najsramnije je pokušaj Čubrilovića da oni mogući poslanike da diskutuju, da svega dva poslanika iz jednog kluba mogu govoriti, da pozove, da se na sjednici obraćaju Bakir Izetbegović, Dragan Čović i čelnici stranaka iz federacije, a da poslanici koji su legitimno izabrani od naroda tek 10 dana posle Dodika i Bakira dobijaju poziv na sjednicu i dnevni red i da tek nakon i da svega dvoje u klub može diskutiti, čime će 70% poslanika, ako to prođe Čubriloviću, biti onemogućeno da progovori. Šta je cilj? Cilj je da se ne vidi taj car go, da se prikrije kapitulacija, izdaja, odustajanje svega onoga što je govorio, povratak u institucije. Dešava se ono baš što sam i najavio i mi moramo sutra iskoristiti sva legitimna prava da spriječimo zloupotrebe poslovnika i da spriječimo Čubrilovića, u stvari Dodika, jer on to radi po njegovom nagovoru i režim, da učutkaju poslanike i da na taj način zbune javnost kako ona ne bi znala šta je pozadina ove posebne sjednice i svega onoga što se događa posljednjih mjeseci. Biće sutra vrlo zanimljivo, do gledanja, neka bude borba neprestana.